Djelatnosti firmi iz oblasti hemijene metala, koji su nekada imale i po nekoliko hiljada zaposlenih, procesom privatizacije svedene su na najniže grane. Neredovne plate, neuvezan radni staž, pravo radnika na besplatno zdravstveno osiguranje samo su neki od problema sa kojima se zaposleni u ovoj oblasti danas susreću. Broj radnika u firmama koji su nekada bile ponos države sveden je na minimum. U firmama koji su 1991. godine imale po 3000 radnika, ostala je trećina koja se bori za minimalna primanja. Evo da krenemo od najjačeg giganta koji je bio Gikil, gdje je imao negdje 1991. oko 3300 radnika, sad cirka ima oko 950 radnika. I drugim riječima, 2004. godine Gikil imao 1358 radnika, danas ima 958. Znači za 10 godina 400 radnih mjesta je ugašeno ili svake godine znači po 40 radnika ostaje bez posla. Bolja situacija nije ni u drugim firmama, koji su nekada imale svu potrebnu opremu i koji su svoje proizvode plasirale van granica države. Soda nisam sigurno koliko imala, ili imala je negdje oko 1300 do 1700, sad ima otprilike negdje oko 560. Tako isto stanje i sa rudnikom soli, tako je stanje i sa bivšom Salanom. Znači svugdje je broj radnih mjesta drastično. Jer sada trenutno mogu vam reći da Solana ima negdje oko 420 zaposlenih. Rudnik Rečaj Finjska je 170, a prije 3 godine imao 240. Dita koja je imala 400-500, sad ima oko 120. Sva ova situacija rezultat je, ističe Kovačević, neuspješne privatizacije. Svaki privatnik želi da ima što manje radnika, a što efikasniju radnu snagu. Veliki problem je i visina ličnog dohotka. Niko ne želi više glomaznu radnu snagu, niko ne želi više svoje održavanje unutar fabrike, nego jednostavno uzimaju druge kompanije da im rade određene remonte i tako, neke usluge, ono što smo nekad mi imali u svakom kompaniji. Znači, više tih usluga nemamo unutar kompanije. Izlazak iz trenutne situacije Kovačević vidi u poštivanju zakona. Iako je većina po strani ostavila prava radnika, svaki zakon ipak ima svoju jačinu i trebalo bi ga poštivati, bar kada je u pitanju ostvarivanje osnovnih prava radnika, a to je plata dostojna normalnog života.